Vlada Sjedinjenih država ponavlja svoju zabrinutost i razočaranje zbog kontinuiranih, nekoordiniranih akcija koje preduzima vlada Kosova, koje i dalje imaju direktan i negativan efekat na pripadnike srpske zajednice i drugih manjinskih zajednica na Kosovu, saopšteno je večeras na sajtu ambasade SAD-a u Prištini. Po nalogu političkih vlasti vlade Kosova, kosovska policija je 30. augusta sprovela operacije protiv institucija koje podržava Srbija u Severnoj Mitrovici, Zvečanu, Zubinom Potoku i Leposaviću. Pitanje u vezi sa strukturama na Kosovu koje podržava Srbija treba da se rešavaju kroz dijalog koji vodi Evropska unija. Ova akcija nije koordinirana ni sa jednim elementom međunarodne zajednice. Sjedinjene države i naši međunarodni partneri su dosledno tražili od vlade Kosova da prioritet postavi koordinaciju sa međunarodnom zajednicom i da ne preduzima jednostrane akcije po pitanjima koja su na dnevnom redu dijaloga uz posredovanje Evropske unije. Neuspeh vlade Kosova da odgovori na ove zahteve odražava stvarno i sve veće pogoršanje našeg partnerstva. Kao što smo ranije primetili, nekoordinisane akcije vlade Kosova stavljaju građane Kosova i vojnike KFOR-a u veći rizik, nepotrebno eskaliraju regionalne tenzije i potkopavaju reputaciju Kosova kao pouzdanog međunarodnog partnera. Dok je vlada Sjedinjenih Američkih Država ponosna što je podržavala uspostavljanje i profesionalizaciju kosovske policije tokom mnogo godina kao deo naše posvećenosti unapređenju bezbednosti i stabilnosti, vladina stalna instrumentalizacija kosovske policije za sprovođenje nekoordinisanih akcija nije u skladu sa kosovskim, obećava da će nastaviti konsultacije i koordinaciju sa međunarodnom zajednicom. Postupci vlade će uticati i na kvalitet i prirodu naše saradnje sa Ministarstvom unutrašnjih poslova i njemu podređenim elementima, navodi se u saopštenju.